Ova vlada će trajati tačno onoliko koliko DPS bude odlučio da traje. Jer onda je podršku ključnu za njenu vladu. Nemam nikakvu dilemu da će ići na to, da će se ići na to da ova vlada do 2024. godine. Jer i sve ono što je govoreno naznakama ko čitati i naznake koje su pokazale tačnim kad je bilo u pitanju povlačenja Đukanovića da se DPS neće ništa pitati, da nije koaliciona vlada, sve se pokazalo da je upravo suprotno. Tu je sad ostavljen jedan interregnum godinu dana, ali za tih godinu dana bi DPS suštinski procenio da li mu odgovaraju tad ili ne izbori. Ako mu budu odgovarali produženje, da Đukanović uđe u novi ciklus izbora za predsjednik i da stabilizuje svoju poziciju, oni će tad proceniti šta je njihov interes. I sa druge strane, to treba biti otvoreno i to treba reći. Da znamo od koga zavisi i koliko će trebati ta vlada. Sa druge strane, da vidimo koliki će biti rezultati koji su merljivi na polju ekonomije. Ja ono što se bojim da vlada sada pokazuje preveliku mjeru ekskluziviteta na više ravni, a prije svega da je partitokratija, pored DPS-a koji se vrati u punoj snazi, da nas ih partitokratija vratila nikad jača. Jer ipak postojao je neki kriterijum, makar recimo kad su u pitanju imenovanja ljudi u odbore direktora, vi sad imate za mene iznenađenje ljude koje na ličnoj ravni poštujem, u emisiji kaže, znate kako, u raspodijeli partijskog među partijama podijele se i upravni odbori. Pa šta to znači?